Nakon što se tokom ljetnih mjeseci radilo na uređenju ski staza i pripremi sistema za vještačko osnježavanje, na Jahorini je krajem novembra počela sezona skijanja. Osim brojnih noviteta, skijaše tokom decembra očekuju i popusti. 3. decembra je zvanično otvaranje, kada ćemo dati popust 50% ceo vikend od 3. do 6. Onda opet naredni vikend od 10. do 13. Opet taj vikend dajemo popust 50%. Kada je karta na Jahorini samo 6 eura dan, to nema nigde. Za vrijeme openinga će biti oko 10 eura dan. To su zaista odnos cena kvalitet najbolji. Da bi se izbjegle gužve na prodajnim mjestima, turistički pasove mogu da kupe i putem zvaničnog sajta Olimpijskog centra Jahorina. Povećali smo broj prodajnih mjesta za duplo ovdje na Poljicama. Sad ima za 9 novih prodajnih mjesta više. Od danas može da se kupi ski pas na svim benzinskim pumpama Petrola. Turistima su na Jahorini dostupne i usluge serološkog i PCR testiranja uz minimalno čekanje rezultata, a obezbijeđena je i korona garancija. To znači da svaki skijaš koji dođe na Jahorinu ili koji bukira na Jahorini kupi ski pas, da će moći da ga, ako slučajno zbog korone odustane od putovanja, moći će da zameni ski pas u toku ove sezone ili da vratimo novac. Propisali smo i korona procedure koje će važiti ovdje kod nas u ski centru. Naši zaposleni svi će se pridržavati mera, redovno testirati. Prema podacima Olimpijskog centra Jahorina, zainteresovanost za boravak na planini veća je za 25% u odnosu na prethodnu sezonu. To je pogotovo region, interesuju se ljudi Hrvatska, Srbija, Slovenija, imamo na openingu već grupe koji su preko 120 ljudi i dolaze na Jahorinu. Da turisti iz Evrope i regiona rado dolaze na Jahorinu, uvjerili smo se na ski stazama. Iako različite starosne dobi, skijaši o stazama, uslugama i boravku na planini imaju samo pozitivne komentare. Ovdje mogu skijanje, u Italiji trenutno nema šanse. Ova pandemija, komplikovanje život, u Bosni je više slobodan. Hvala za Bosnijake, ima šanske, mogu skijanje. Jahorina je lijepa lokacija. Pa staze su dobre, dosta ima puno snijega i meni se sviđa kako su napravili. S obzirom da je slabo ovoga prirodnog snijega, Olimpijski centar se dobro potrudio što se tiče vještačkog snježavanja. Kakvi su uslovi skijanja ekstra za ovu dobu godine? Radno vrijeme ski centra Jahorina je od 9 do 16 časova. Dostupno je i noćno skijanje u periodu od 18 do 21 čas.